Ono što sam vam pročitao, nabrojao, to su njihove izjave ili znači medijski članci koji su oni, dakle koji su gdje su oni imali tiskovne konferencije, koji su javno dostupni. Sve to javno dostupno. Dakle i vama isto, ukucajte Kolakušić Kovesi, izbacit će vam ovo još puno više toga. I pogledajte društvene mreže gospodina Kolakušića gdje on ne krije svoju suradnju i svoje simpatije prema radu gospođe Kovesi. Svima su dostupne izjave koje je premijer direktno uputio kritike gospođe Kovesi. Gospođa Kovesi je bila za N1 rekla da je to klasičan, dakle to što radi premijer, klasičan školski primjer političara koji baca dimnu zavjesu pred građane na način da ne govori o potencijalnom kaznenom djelu koje je počinjeno, nego o tome tko je nadležan. Smatrate da se premijer previše uključio u nešto što se nije trebao uključivati? Ja mislim da svako treba raditi po svojoj nadležnosti. Je li premijer bio nadležan petati se u posao rekla? Dakle, predsjednik, ponovit ću vam, ili govorit ću vam prvo pitanje, treba li gospođa Kovesi petljati se u nešto za što nije nadležna? Dakle, premijer je dao izjavu koju je prozvao EPO da nije nadležan, da on zna 100%, da se ona nije trebala petljati. Ona sad kaže da on baca dimnu zavjesu pred građane, drugim riječima da se ne bavi suštinom, a to je potencijalno pokraden novac, odnosno sigurno pokraden, samo pitanje u kojoj mjeri i ko je točno za to zaslužan, a da govori o nadležnosti. Smatrate li vi da premijer baca dimnu zavjesu pred građane? A je li evropsko... Ma ne, mislim jednostavno, ali ok, moj odgovor je jednostavan i jasan. Pitanje je, je li gospođa Kovesi nadležna za to? To je jako, to je meritum. Ako nije nadležna, onda je on 100% u pravu. Ja mislim da ona nije nadležna. I tu je priča završava. Ne, dakle, ja govorim svoj stav i svoj politički stav i ono što znam. Dakle, ja to znam da ona nije nadležna. I sad tu priča završava. Dakle, ja nisam upućen u predmet, ali znam jednostavne procedure. Dakle, da ako se radi o hrvatskim sredstvima, da ona nije nadležna. I nije nadležna. I tu priča završava. Ona može dati bilo koju političku izjavu. Kako je tu priča završava? Ko je rekao da nije nadležna? Dakle, ako se radi o hrvatskom novcu, nije nadležna. Ako se radi o evropskom novcu, ona je nadležna. Pošto se radi o hrvatskom novcu, nije nadležna. Znači, da stavimo malo mogućnost da se Jesu možda potrošila. Dakle, gospođa Kovesi nije rekla da se radi o europskim sredstvima. Nije rekla. Nego je imala tipičan politički govor. Ali ponovit ću vam, samo ja dajem poveznicu. Ona nije, pogledajte njezin intervju. Jer ona rekla da se radi o europskim sredstvima. Nije. Jer se ne radi o europskim sredstvima. I ona to zna. I ona zna da nije nadležna. Ona je isključivo imala politički govor gdje je s nekom simboličnim izjavama u tipu dimne zavjese dala naslutiti da nešto ima, a ona zna da ništa nema, odnosno da ona nije nadležna. I to je kraj priče. Ali ja zapravo vas moram vratiti na temu tiskovne konferencije. Da vidimo je li možda gospođa Kovesi, evo pitajte nju, pitajte gospodina Kolakušića, jesu li ona, oni možda u nekoj sprezi ili nečemu više. Je li ona možda instruirana od njega, od čovjeka koji je, evo ga, znači, oponent trenutno vladajuće većine? Ja bih se vratila na suštinu, a to je li ukraden novac. Je li vama ono što je najvažnije u ovoj situaciji da se otkrije tko je, koliko i na koji način pogrešno troše novac hrvatskih građana, bilo da oni držaju proračuna ili europskih sredstava, je li to vama ma gle, ovako. Ma ne, gledajte, nemojte me, molim vas sad dovoditi u situaciju da ja kažem ono što je jasno. Dakle, korupcija se treba istražiti, oni koji su odgovorni neka idu u zatvor i to se odnosi i na, na primjer, na Holjevca koji je Račanov ministar, to se odnosi na Grmoju koji je upletena aferu mrežu, to se odnosi na Peđu Grbina koji je ukrao 7000 eura i svi ostali, neka idu u zatvor. I neka to istraži procesuirani koji su nadležni. I tu priča staje. Onaj koji je kriv, koji je upetljan u afere, neka za to odgovara. Ali ne, nismo mi Teksas, mi smo uređena država. Je li premijer pokušao svojim izjavama zastrašiti europsku tužiteljicu? Ona je rekla da je to pokušaj zastrašivanja tužitelja. Ponovit ću vam, a vama će biti jasno, ako ne razumijete, onda ne želite razumijeti. Gospođa Kovesi niti jednom riječju rekla da se radi o europskom novcu. Nije rekla, znači jer se ne radi o europskom novcu. Da, rekla je da se ne mora raditi dakle, o europskom novcu, vi znate kao i ja sad, mogu ja vam objasniti. Dakle, ona je krenula u priču zbog geodetskog fakulteta na kojem se trošio novac iz europskih fondova na različite stvari, a to nije bilo ono za što su novac tražili. Krah geodetskog fakulteta, onaj koji je došao do Ministarstva kulture,
i 3D snimanja koja se istražuju. Dakle, poanta sukoba nadležnosti nije nešto što bi trebalo rješavati politika, to kaže i ona. Moje jednostavno pitanje je, je li premijer svojim izjavama prema gospođi Kovesi i EPO-u pokušao zastrašiti tužitelje? Dobro. Je, ok, moja tiska konferencija imala zapravo intenciju, onaj, odgovorit ću vam, dati drugi kut gledanja, jesu li neki oporbeni političari u sprezi sa gospođom Kovesi, jesu li oni u sprezi. I to je sad bitno, znači ovdje predsjednik vlade daje svoj politički stav o nečemu, svoj politički stav, i to je nekome sporno, a s druge strane, a rekao je točno, a s druge strane imamo gospođu Kovesi koja komunicira intenzivno, što je vidio transparentno, sa gospodinom Kolakušićem, i to nikom nije sporno. Dakle... Pa gospodin Kolakušić nije na vlasti trenutno, tako da automatski znači da ne može baš puno napraviti... Ja ne znam koliko... Ajde vi malo ispitajte koliko može, koliko ne može napraviti. Dakle, stvar je, ajmo sada stvar završiti, bar s moje strane, naravno ako imate još koje pitanje, još sam na raspolaganju. Dakle, smisao ove tiskovne konferencije bio ukazati da neki političari, bez obzira su na vlasti ili u oporbi, imaju intenzivnu komunikaciju i da su po meni u sprezi s nekim ljudima koji bi trebali biti nepristrani. Ovdje sam izdvojio jednog čovjeka, jednog političara koji je mislila Kolakušić. Što je bjelodano? Imate to u medijima. Proguglajte. S druge strane, rekao sam vam, što se tiče izjava predsjednika vlade, on je savršeno legitimno rekao da je za nešto nije gospođa Kovesi nadležna, jer nije nadležna, i ona je to priznala. I tu priča staje. I ja više ne vidim gdje je problem. A sve njezine dalje izjave mogu jedino gledati iz konteksta njezine suradnje sa gospodinom Kolakušićem. Jedino iste iz niti na drugoj. Gledajte, kada vi vidite da se Zlata Hrvoj Šipek naslikava, na primjer, sa mnom ili gospodin Turudić, i da ja na društvenim mrežama ili u medijima dajem takve izjave, onda bi to, ja sam siguran, vi upozorili kako to neko iz vladajuće većine radi. Ne, nisam, dakle... Dakle, uspoređujem slikanje Mislava Kolakušića sa gospođom Kovesi. Ali ako je druženje gospodina Mamića nije dokaz nikakvih ilegalne radnje i priče, da onda isto tako slikanje gospođe Kovesi i gospodina Kolakušića ne može biti dokaz. Ja sam siguran da je gospodin Kolakušić, ako gleda u tiskovnu konferenciju uživo, jako zadovoljan kako ga branite. Da, ali ja ne krijem da sam ja koalicijski partner gospodinu Plenkoviću, za razliku od toga vi ste nepristrani mediji.